Završena je prva faza arheoloških istraživanja u manastiru Papraća, koja je potvrdila da je ova pravoslavna bogomolja u srednjem vijeku bila duhovni i ekonomski centar regije. U dvorištu manastira otkriveni su ostaci arhitekture i dijelovi velike nekropole iz 15. vijeka, među kojima i tri grobnice paprećkih igumana. Pronađeni freskopisi bogatog kolorita, luksuzna keramika iz Italije. A nastavak istraživanja trebao bi da da konačan odgovor o vremenu gradnje manastira koji se vezuje i za dinastiju Nemanjića. Saborni hram u manastiru Papraća najveći je pravoslavni hram u Bosni i Hercegovini. Njegova monumentalnost i brojni istorijski izvori ukazuju da je bio od izuzetne važnosti u srednjem vijeku. Narodna predanja izgradnju manastira vezuju za dinastiju Nemanjić. Prva arheološka istraživanja obavljena tokom septembra i oktobra pokrenuta su na inicijativu eparhije Zvorničko-Tuzlanske. Poznato je da je to bila brojna monaška zajednica u srednjem vijeku, da su imali izuzetne veze sa carskom Rusijom, da su mnogi kaluđeri tamo išli, pretpostavka je da je tu bila i značajna biblioteka. Prvu fazu istraživanja obavili su arheolozi iz muzeja u Doboju, Bijeljini i Brčkom. Najznačajnije otkrića su unutar Velike Priprete, gdje su otkriveni ostaci više od 30 srednjevjekovnih grobova i tri grobnice igumana iz 16. vijeka. U jednom grobu su bile sahranjene dvije osobe, vjerojatno majka sa djetetom, i taj grob je u stvari dao nam najviše podataka jer njega je presjekao južni zid Priprate, tako da znamo da je Priprata izgrađena na groblju. Bronzana dugma, dostaci obuće i odjeće, novčići, dio je artefakata pronađenih u skelete, za koje istoričari pretpostavljaju da su iz 15. vijeka. Sadašnji hram je više puta rušen i obnavljan, o čemu svedoče i ostaci freskopisa. Ono što je važno za manastir Papraća, jedan od retkih manastira, pored manastira Dobrom, koji ima očuvano relativno dobro fresko slikarstvo, danas je ono samo vidljivo u glavnom dijelu crkve u naosu, međutim u ostacima Priprate, gdje smo ove godine istraživali, otkriveni su ostaci freskopisa koji je praktično identičan u ostatku crkve. Arheološki materijal uz postojeće pisane izvore trebalo bi da potvrde značaj manastira Papraća kao važnog kulturno-istorijskog spomenika Srba u Bosni i Hercegovini.